Zbog novonastale političke situacije u državi uzrokovane neustavnim odlukama Narodne skupštine RS-a, sutra i preko sutra će biti uživo emitovano vanredno izdanje emisije Centralni dnevnik sa Senadom Hadžifejzovićem od 18:45 u petak i subotu u studiju brojni gosti, političari, pravni eksperti i analitičari. Je li državni udar uveliko započeo i ko će zaustaviti Milorada Dodika, saznajte u vanrednom izdanju Centralnog dnevnika zakazanog za petak i subotu.